Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić rekao je da će deonica autoputa od Novog Beograda do Surčina, kao i deo Moravskog koridora od Pojata do Makršana, biti završeni do 31. marta. On je kazao da je u nedavnom razgovoru sa šefom misije Evropske unije u Srbiji Emanuelom Žofreom precizirao određene zajedničke korake kada je u pitanju izgradnja putne infrastrukture i podsjetio da je od oko 3 milijarde evra bespovratne pomoći koju je Srbija dobila od Evropske unije u saobraćaj otišlo 420 miliona evra. U Kruševcu je zvanično otvorena fabrika švajcarske kompanije Etampa iz sektora mašinske obrade metala, koja zapošljava oko 25 radnika, a u planu je da ih do kraja godine bude do 60, dok je kapacitet proizvodnje oko 280 miliona delova godišnje. Većina kupaca Etampa proizvoda je iz industrije automobila, elektronike i elektrotehnike, građevinarstva i medicine, kao i bezbednosne tehnologije. Građani koji odluče da nabave nova vozila sa Euro 6 motorom moći će da dobiju subvenciju od države, izjavio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. On je precizirao da će te subvencije iznositi 2100 evra za kupovinu putničkog automobila, 2500 evra za kupovinu lakih kamiona koji ne prelaze 12 tona i 2900 evra za kupovinu autobusa. Zvanični srednji kurs danas je 117,33 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Nemački izvoz pao je u decembru više nego što se očekivalo, pošto su visoka inflacija i nestabilnosti na tržištu uticali na najveću evropsku ekonomiju. Izvoz je opao za 6,3% u odnosu na novembar, pokazuju podaci Saveznog zavoda za statistiku. Uvoz je opao za 6,1%. U prošloj godini izvoz je porastao za 14,3% u odnosu na prethodnu godinu nakon kalendarskih i sezonskih prilagođavanja. Uvoz je porastao mnogo više, čak za 24,3%, podstaknut povećanjem cena energenata usled rata u Ukrajini.